Dobroveče, vijesti dana. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan u Sarajevu nakon sastanka sa Izetbegovićem poručio: nemamo nikakve skrivene namjere prema Bosni i Hercegovini. Hiljade ljudi na skupu Unije turskih demokrata u Zetri, govori posvećeni biračima u evropskim zemljama. Milo Đukanović položio zakletvu za predsjednika Crne Gore. Tokom posjete turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana Bosni i Hercegovini razgovarano je o važnim pitanjima za našu zemlju i Tursku. Nakon sastanka sa predsjedavajućim predsjedništva Bakirom Izetbegovićem moglo se čuti da dvije zemlje imaju odlične odnose, da se povećava nivo trgovinske razmjene, te da Turska nastavlja da davati podršku teritorijalnom integritetu i suverenitetu Bosne i Hercegovine. Pismo namjere sa osnovnim elementima povezivanja Sarajeva i Beograda koji su potpisali ministri prometa dvije zemlje, najznačajniji je projekat o kojem se razgovaralo. Tako bi već ovog ljeta mogao biti raspisan tender za izvođače radova na ovom projektu. Od 15 do 20% biće investicije, a ostatak novca biće osiguran iz kredita. Izgradnja ovoga ringa, ovoga prstena koji vodi za Beograd preko Tuzle i Bijeljine, onda se vraća preko Požege i Višegrada u Bosnu i Hercegovinu. Feasibility studija koju je uradila turska strana nije odveć optimistična kada je u pitanju taj južni krak. Dakle, nema dovoljno frekvencije preko Goražda, tako da ćemo vjerovatno se morati odlučiti da idemo na nešto jeftiniju varijantu brze ceste. Trgovinska razmjena dvije zemlje dostigla je 800 miliona američkih dolara, što je dvostruko više u odnosu na stanje prije 4 godine. Posebno je važan sporazum koji se odnosi na kvote mesa, što će biti fiksirano na 8.000 tona godišnje izvoza za Tursku po preferencijalnim cijenama koji su nešto više od tržišnih, i to na period od 5 godina. Mi smo unaprijedili obim naše trgovine i u kratkom periodu želimo da to povećamo na 1 milijardu dolara. Imamo dovoljnu želju da to ostvarimo, zbog toga je važno da u najkraćem periodu bude potpisan novi sporazum o slobodnoj trgovini i na tome se nastavlja raditi. Erdoğan je uputio i kritiku koja se odnosi na neosiguravanje sirovina za rad dvije turske kompanije u Bosni i Hercegovini, Šišadžam i Natron Hayat. Ove kompanije zapošljavaju stotine ljudi, a broj bi mogao biti i povećan kada bi im Bosna i Hercegovina osigurala sirovine za rad. Stotine novih radnih mjesta samo pod tim jednim uslovom. Pa ako Bosna i Hercegovina nema drveta, čega onda ima, ako nismo u stanju da drvetom snabdijemo te fabrike. Tako da ćemo morati raditi na toj stvari su i drugih nivoa. Erdoğan se dotakao izbora koji se ove godine održavaju i u Turskoj i u Bosni i Hercegovini. Istakao je da bi izbori mogli biti prilika za jačanje odnosa ove dvije zemlje. Dotakao se i gorućeg političkog pitanja u Bosni i Hercegovini. Smatram da je pitanje izmjena izbornog zakona koje zauzima važno mjesto na dnevnom redu u ovom predizbornom periodu unutrašnje pitanje ove zemlje i vjerujemo da će strane to riješiti dijalogom i međusobnim razumijevanjem. Erdoğan je govorio i o medijskim navodima o mogućem atentatu. Rekao je da je zato čuo, te da je upravo zbog toga i došao. Pred više od 10.000 posjetilaca, kako iz naše zemlje, regiona, ali i zemalja Zapadne Evrope, turski predsjednik Erdoğan održao je predizborni govor u okviru Generalne skupštine Evropskih turskih demokrata. Skup je završen Erdoğanovim govorom koji je posvetio biračima u evropskim zemljama. Sarajevska Zetra bila je pretijesna za ogroman broj simpatizera koji su došli da prisustvuju u govoru Recepa Tayyipa Erdoğana u oči vanrednih izbora u Turskoj. Prisutnima se prvo obratio Bakir Izetbegović, predsjednik SDA i predsjedavajući državnog predsjedništva. Vi Bošnjaci smo imali Ana Izetbegovića. Vi sad imate čovjeka koji vam je Bog poslao. Erdoğan se obratio državljanima Turske koji žive u zemljama Zapadne Evrope i istakao važnost da krajem juna ponovno glasaju za njega da bi bili nastavljeni procesi jačanja Turske kao svjetske sile. Došlo je vrijeme da se oko zajedničkih vrijednosti okupe svi oni kojima je Turska domovina, bez obzira na porijeklo, mezheb, stil života i političko uvjerenje. Ovo zajedništvo ide u korist svih. Treba podsjetiti da su skupovi Unije evropskih turskih demokrata zabranjeni u Njemačkoj i Austriji. Skup u Sarajevu je protekao bez incidenata uz velike mjere sigurnosti.
Predsjednik entiteta Republika Srpska Milorad Dodik izjavio je da nema nikakvih problema sa posjetom turskog predsjednika Sarajevu, ali da ne treba dozvoliti bilo kakvo miješanje u unutrašnja pitanja Bosne i Hercegovine. Dragan Čović, član predsjedništva BiH, nešto ranije za HRT je rekao da je Erdogan sa pozicije prijatelja naše zemlje, kao i svi, dobrodošao. Ali, kako je rekao, činjenica je da je najava takvog okupljanja izazvala ogromna promišljanja s jedne druge pozicije iz Evropske unije. Kad smo razgovarali s prijateljima iz Austrije, iz Njemačke, ovih dana i Švicarske, koji su nam jasno ukazali na taj problem, vjerujući da smo mi domaćini. Ja sam isto tako kazao da sam saznao iz medija za dolazak gospodina Erdogana. Nadam se da će skup proteći u redu i miru i da neće ostaviti neke vidljive tragove osim onih strateških odrednica koji sam gospodin Erdogan ima, zbog čega je to sve skupa organizirao u Sarajevu i Sarajeva šalje poruke čitavom svijetu. To je opredjeljenje Izetbegovića i njegove politike da na ovaj način ugosti gospodina Erdogana. Vidjet ćemo kako ćete posljedice imati, ovaj prvi put na ovaj način. A političko organizovanje i djelovanje je sasvim slobodno. Erdogan je naravno veliki državnik jedne jake zemlje i sve to u redu do onog momenta dok ne osjetimo da predstavnici te zemlje često pokušavaju da se involviraju u unutrašnje odnose u Bosni i Hercegovini. Paralelno sa sastankom predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića i predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdogana, na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu sastale su se njihove supruge Emina Erdogan i generalna direktorica ove zdravstvene ustanove Sebija Izetbegović, koje su u Sarajevu otvorile kliniku za hematologiju. Erdoganu je uručen i počasni doktorat na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu, a iako je do kraja dana bilo još planiranih aktivnosti u Sarajevu, bez obrazloženja je skratio svoj boravak u našoj zemlji i odletio za Tursku. Na Cetinju je za predsjednika države inaugurisan novoizabrani predsjednik Crne Gore Milo Đukanović. Drugi ovo predsjednički mandat Đukanoviću. Nada se da će do kraja novog petogodišnjeg mandata dodatno približiti Crnu Goru Evropskoj uniji. Danas na prijestolnom Cetinju sa ponosom inaugurišemo predsjednika i obavezujemo ga da zajedno sa nama poštuje i štiti plemenite vrijednosti Ustava Crne Gore i promoviše duh slobode, pravednosti, zajedništva, solidarnosti i prosperiteta. Zaklinjem se svojom čašću na Ustavu Crne Gore da ću dužnost predsjednika Crne Gore obavljati savjesno i odgovorno za dobro svih građana naše domovine. Nakon zakletve, predsjednik se podsjetio svih uspjeha, od kojih posebno izdvaja jedan. Od opcije da budemo provincija proširene Srbije, koja nam se nudila kao alternativa na predsjedničkim izborima krajem 1997. Crna Gora je umeđu vremenu postala ekonomski i demokratski najrazvijenija zemlja na Zapadnom Balkanu, lider reformi i pregovora sa Evropskom unijom, izvjesno prva sljedeća članica tog saveza. Po Đukanoviću vrijeme je za razgovor o europeizaciji Zapadnog Balkana, ali bez obećanja o datumu prijema. Međutim, europeizaciju Crne Gore sad već ozbiljno koče napadi na novinare. Novi predsjednik je opet imao i poruku. U Crnoj Gori javna riječ je uvijek imala visoku cijenu. Nažalost, dostojanstvo riječi je obezvrijeđeno i u politici i u medijima, do zabrinjavajućeg nivoa. Milo Đukanović, vječan poput Crne Gore, drugi put predsjednik, šest puta predsjednik vlade i tako već 28 godina, a bit će još i narednih pet. Sa Cetinja za Dnevnik federalne televizije, Dejan Kožul. Afera Hotmail u Hrvatskoj se ne stišava ni nakon što je potpredsjednica vlade i ministrica privrede Martina Dalić podnijela ostavku. Naime, nove prepiske koje objavljuju hrvatski mediji otkrivaju da je s radom neformalne grupe konsultanata koji su radili na pripremi zakona o Agrokoru, da bi potom bili angažovani na njegovom spašavanju za unosne honorare, bio upoznati i premijer Plenković. Sutra bi se trebao sastati sa predsjednicom države Kolindom Grabar-Kitarović, koja je izrazila zabrinutost zbog novonastale situacije. Predsjednica Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović smatra kako afera Hotmail nije uzrokovala krizu vlade i da Hrvatska nije pred prijevremenim izborima, ali je iskazala zabrinutost zbog novonastale situacije. Odmah je najavila razgovor s premijerom Plenkovićem te kako će mu predložiti održavanje sjednice Vijeća za nacionalnu sigurnost. Zbog hitnosti čak je odgodila putovanja u Slovačku i Crnu Goru.
Podsjetimo, do sada se predsjednica držala prilično po strani. Ostavku Martine Dalić ocijenila je razboritom te odgovornim političkim činom. Osudila je dopisivanje preko privatnoga maila, kazavši kako se bitne stvari ne dogovaraju preko mailova, čiji serveri nisu u Hrvatskoj i ne mogu se adekvatno zaštititi. Ta skupina ljudi koja je radila na zakone je pokazala veliku neozbiljnost prema jednom vrlo ozbiljnom nacionalnom pitanju i nacionalnom problemu. Ovaj način komunikacije koji smo vidjeli, nažalost, baca veliku sjenu na cijeli proces. Hoće li uključivanje predsjednice dodatno rasplamsati aferu, pitaju se hrvatski mediji, znajući da predsjednica i premijer privatno nisu baš bliski. Oporba smatra kako premijer Plenković nosi političku odgovornost te zazivaju prijevremene izbore za koje realno nisu spremni. Pozivam ga da raspiše izbore, da zaustavi ovu agoniju, jer Hrvatska ne smije biti taoc jednog čovjeka u ovom slučaju njega. Najveći ekonomski i financijski problem je riješen, to je ono što je najbitnije, to je bio cilj i mene i vlade. Sve ostalo treba rasvijetliti oni koji su za to nadležni. Povjerenstvo za odlučivanje u sukobu interesa predlaže da se protiv bivše potpredsjednice Dalić pokrene postupak kako bi se ustvrdilo je li bila u sukobu interesa. U svakom slučaju, cijela priča je bacila mrlju na mandat premijera Plenkovića, koji je bio obilježen sloganom Vjerodostojno. U Venezueli se održavaju predsjednički izbori na kojima se očekuje pobjeda predsjednika Nikolasa Madura. Opozicija izbore bojkotuje. Ocjenjuje se da će nastavak Madurove vladavine produžiti ekonomsku i političku krizu u zemlji, uzrokovati još više patnji i prisiliti još ljudi da se isele. Predizborni plakati postavljeni po glavnom gradu Venezuele Karakasu ističu jednog kandidata više nego druge, predsjednika Nikolasa Madura. On očekuje uvjerljivu pobjedu. Nadamo se da će stanovnici Venezuele putem glasanja izraziti svoju volju, a mi ćemo osigurati da se ta volja ispoštuje, kako ovdje, tako i u svijetu. Ponovo učestvujem u izbornom procesu, ovog puta da bih sačuvala našeg predsjednika kojeg nam je Chavez ostavio. Maduru je drugi mandat, čini se, garantiran zbog bojkota opozicije, podrške državnog aparata i navodne spremnosti provladine izborne komisije da, kako neki tvrde, namjesti rezultate izbora. Venezuela ima automatizirani izborni sistem koji je potpuno transparentan, efikasan. Glasanje i brojanje glasova veoma brzo se obavlja. Mislim da su izbori prevara. Glasali ili ne, nemamo nikakve garancije za rezultat izbora. Otkad je preuzeo vlast nakon smrti Huga Chaveza 2013. Maduro se nosi sa sve dubljom ekonomskom krizom izazvanom pojeftinjenjem nafte kao i višegodišnjim lošim upravljanjem, korupcijom i ogromnom javnom potrošnjom. Iako vlada gotovo da i ne objavljuje podatke, nezavisne procjene pokazuju da je ekonomija prošle godine pala 14%, te da stopa siromaštva iznosi 80%. Maduro očajnički nastoji obuzdati krizu, pa je u martu najavio da će Venezuela izbrisati 3 nule sa svoje gotovo bezvrijedne valute. Crveni križ grada Mostara pozvao je građane da donacijama pomognu zbrinjavanje migranata koji su od petka u izbjegličkom centru u Salakovcu. Najpotrebnija su sredstva za higijenu, hrana i pelene za djecu. Donacije se mogu ostaviti u javnoj kuhinji u sjevernom logoru. Nekoliko stotina Tuzlaka okupilo se večeras na Trgu slobode u Tuzli na skupu pod nazivom Pravda za Davida i Pravda za Dženana, koji je organizovala neformalna grupa građana. Tuzlaci su se tako pridružili građanima drugih BH gradova koji posljednjih dana, također javnim okupljanjima, traže pravdu za ova dva stradala mladića, ali i bolji i sigurniji život u svojoj domovini. Narod hoće istinu, ko što i ja hoću istinu. Od početka tvrdim da je moj sin ubijen. Tužilaštvo mi je potvrdilo druge dokaze, međutim ja sad imam sve dokaze, štite ubicu i pomagače. Zašto su važna ova okupljanja? Prvenstveno da se oslobodimo straha, to je moje osobno mišljenje, da tražimo osnovna ljudska prava, dostojanstveno, mirno, da širimo istinu, pravdu i ljubav, da se više nikada ne dogodi niti Dženan, niti David. Pravda za svu našu djecu. U posljednje vrijeme na području Tuzlanskog kantona u nekoliko školskih objekata zabilježen je slučaj konzumiranja alkohola, kao i korištenje školskih prostorija i učenika za promociju političkih subjekata te primanje mita od roditelja. Bili su ovo razlozi za reagovanje Ministarstva obrazovanja i nauke i Komisije za obrazovanje, kulturu, sport i mlade pri Skupštini Tuzlanskog kantona.
Komisija za obrazovanje, kulturu, sport i mlade Skupštine Tuzlanskog kantona na posljednjem zasjedanju usvojila je nekoliko zaključaka koji su upućeni resornom ministarstvu i menadžmentima nekoliko škola u kojima su zabilježene incidentne i neuobičajene situacije koje su nedopustive. Ono što smo poslije iscrpne rasprave donijeli u vidu zaključaka jeste da su potvrđeni svi ti slučajevi iz naših navoda, da se ministarstvo ogradilo, odnosno u tom svojstvu izvinilo za sve ono što je se desilo u konkretnim slučajevima. Zaduženo je Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona da posebnim aktom direktora škola na ovom području podsjeti na zabranu promocije političkih subjekata u školama, učenika pogotovo, da se drugim posebnim aktom precizno definiše organizovanje proslava, dana škola i maturskih večeri. Obzirom da je predizborni period, i komisija i Ministarstvo obrazovanja će pratiti implementaciju tih zaključaka, posebno u dijelu koji se tiče organizacije političkih skupova u školama, što je apsolutno neprihvatljivo. Posebno interesantan slučaj je Saida Kuralića, profesora mašinske grupe predmeta iz mješavite škole u Kalesiji, kojeg se sumnječi za uzimanje mita. Kuraliću je nedavno određen jednomjesečni pritvor. Od roditelja učenika kojima je predavao u grupu predmeta tražio i primao iznose novca u rasponu od 100 do 200 maraka, i to za učenike koji su cijelu godinu imali izglednu, zaključnu, negativnu ocjenu jer su imali jedinice tokom cijele godine, pogodovao, osiguravao im da na kraju školske godine dobiju pozitivne ocjene i zato uzimao novac. Moram reći da i Ministarstvo obrazovanja zajedno sa Komisijom za obrazovanje najoštrije osuđuje ovo čemu smo svjedočili u posljednjem periodu, znači nikakav vid korupcije nije prihvatljiv u ustanovama obrazovanja i mi ćemo se boriti kao i do sada protiv toga. Također, Ministarstvo obrazovanja će izraditi i poseban pravilnik u okviru kojeg će biti zabranjene određene aktivnosti u školskim objektima, pogotovo kada je u pitanju zloupotreba učenika, a pozvaće na odgovornost sve one koji to budu radili. Brojne prepreke u realizaciji investicija u našoj zemlji, uprkos deklarativnoj spremnosti vlasti na svim nivoima, i dalje opterećuju domaću ekonomiju. Vijeće stranih investitora godinama upozorava na to. Dodali se tome pravna nesigurnost zbog neharmoniziranih propisa, njihovih čestih promjena i neujednačene provedbe. Jasno je zašto kasnimo za regionom, posebno kada je riječ o stranim investicijama. Ovako je ozvaničen završetak prve faze izgradnje rudnika olova u istoimenoj općini u kojoj je britanska kompanija Mineco uložila 12 miliona maraka. Dodatni značaj ovoj investicije je podatak da su ulagači, pribavljajući potrebnu dokumentaciju, istrajali u šestogodišnjoj borbi sa kompliciranim administrativnim aparatom. Mi smo ubrzali koliko je bilo do nas i pokretali smo zajedno sa Mineco, to je na nivou kantona, pa nažalost i na nivou federacije. Mi smo od početka bili svjesni da će ovo biti dug put, ali sada smatramo da je zaista vrijeme da mi kao investitor vidimo povrat investicije i određenu vrstu zarade. Britanski investitor u olovu počinje drugu fazu gradnje rudnika vrijednosti 10 miliona maraka sa nadom da im za ishodovanje dozvola neće trebati narednih 6 godina. Iz federalne vlade najavljuju izmjene propisa i skraćenje rokova za pribavljanje potrebnih suglasnosti. Još jednu stvar koju ćemo mi učiniti od strane federacije, od strane vlade federacije, da ćemo kantonalnim vladama uputiti jedan dopis da bi te saglasnosti, ta rješenja što dolaze sa lokalnog kantonalnog nivoa, dobili što prije. A na ovoj lokaciji na području općine Kakanj prije 2 godine je ozvaničen početak gradnje prve fabrike za preradu animalnog otpada. Jedna hrvatska kompanija najavila je ulaganje od 20 miliona maraka. Općinska administracija je podržala i pomogla u pribavljanju potrebne dokumentacije, uključujući suglasnosti federalnih institucija. Međutim, sve je zaustavljeno jer se čekaju izmjene propisa na državnom nivou te donošenje državne strategije u upravljanju animalnim otpadom. Kada bi strategija ovoga momenta bila usvojena, ja mislim da najmanje 4 godine je potrebno da dođemo do ove faze koja sada postoji, znači da imamo svu pripremljenu dokumentaciju, građevinsku dozvolu i pripremljenu lokaciju za gradnju objekta. Znači, vratit ćemo se 4 godine unazad. Vijeću stranih investitora u Bosni i Hercegovini ove situacije su dobro poznate. Na prepreke sa kojima se suočavaju investitori, ne samo strani, upozoravaju već godinama. Prema istraživanju Vijeća stranih investitora Bosne i Hercegovine, neefikasnost administracije i složenost birokratije rangirana je kao drugi najvažniji faktor koji utiče na poslovanje kompanija u Bosni i Hercegovini.
Godinama vlasti obećavaju povoljniji poslovni ambijent, jednostavnije i brže administrativne procedure, jasne propise i druge za investitore važne olakšice. Praksa pokazuje da određenih pomaka ima, ali ne i dovoljno za ostvarivanje zadatih ciljeva. Sve manje novootvorenih radnji i preduzeća, a istovremeno i sve veći broj onih koji svakodnevno zatvaraju svoje vrata. Ovaj trend je prisutan na području entiteta Republika Srpska posljednjih nekoliko godina. Od ukupnog broja preduzeća koja odjavljuju svoju djelatnost, najviše je trgovačkih, zanatskih i ugostiteljskih radnji. Privreda je opterećena visokim nametima, zbog čega preduzeća nemaju povoljan poslovni ambijent. Sve manje broj građana odlučuje se za pokretanje biznisa. U prilog tome govore i zvanični podaci Poreske uprave Republike Srpske. U ovom entitetu samo tokom prošle godine djelatnost je odjavilo 1505 firmi i preduzetnika, što je duplo više u odnosu na 2016. godinu, kada je taj broj iznosio 827. Što se tiče prvog kvartala 2018. godine, dakle u periodu januar-mart na području Republike Srpske je odjavljeno 89 poreskih obveznika pravnih lica i 266 preduzetnika. Ovakvi podaci o broju ugašenih firmi nisu novost, a razlozi su brojni. U ovom entitetu je vapaj za zanatstvom, jer ga više nema, poručuju i Zanatsko-preduzetničke komore Republike Srpske. Radno sposobna snaga mahom napušta zemlju, i to u jednom pravcu. Nameti države i opterećenja postali su previsoki. Neophodne su, kažu, radikalne reforme. Mi moramo stvoriti uslove da nemaju puno tih parafiskalnih nameta. Mi moramo definitivno da napravimo giljotinu tih parafiskalnih nameta, ali i ozbiljnu giljotinu. Mi smo samo jedan pomak napravili pretprošle godine kada smo oslobodili fiskalni kasa, odnosno uradili defiskalizaciju za zanatstvo. Odmah se daleko veći broj otvorio nego zatvorio. Fokus i podrška vlasti usmjerana je na velike kompanije, dok je generator nelikvidnosti manjih firmi upravo budžet Republike Srpske, smatra ekonomista Zoran Pavlović. On ističe kako je ambijent za pravljenje biznisa krajnje nepovoljan, jer je tržište siromašno. Samo one firme koje su okrenute ka inostranom tržištu imaju šanse da prežive. Ljudi dolaze u situaciju da opterećenja koje imaju po osnovu parafiskalnih nameta koje je vlada Republike Srpske pobrojala i kojih je skoro 400 direktnih poreza i parafiskalnih nameta, onda dolazimo u situaciju da je praktično vrlo teško održati firmu u životu u ovakvom ambijentu. Visoki nameti doveli su do pojave sve češćeg odlaska poslodavaca u sivu zonu, smatra Pavlović, jer jedino direktno prodajom robe ili usluge kupcu, bez plaćanja poreza, može se nešto zaraditi. Birokratija je ta koja davi privredu, realan sektor, ali i biznis, kako na entitetskom, tako i na državnom nivou. U narednom periodu, najavili su iz Ministarstva obrazovanja, nauke i kulture RS-a, pokušat će zbližiti sektore privrede i obrazovanja s ciljem unapređenja praktične nastave i formiranja kadrova koji će zadovoljavati potrebe poslodavaca na tržištu rada. Ove godine otvoreno je 11.000 mjesta u srednjim školama u entitetu Republika Srpska. U servici u kojoj je raspisan konkurs za upis u srednje škole poručeno je koliko je praktična nastava važna u procesu obrazovanja, odnosno stvaranja kadrova za potrebe tržišta rada. To su shvatili u srednjoj školi iz Prijedora. Praktična nastava i praktična znanja, upotrebljiva znanja su suština svega. U našem školskom restoranu se obučavaju konobari, kuvari i ugostiteljski tehničari na visokom nivou. Da je neophodno povezati školski sistem i obavljanje prakse sa poslodavcima, smatraju i Uniju udruženja poslodavaca. Kažu da je kvalitetno obrazovanje osnov za uspješan privredni sektor. Privreda je nezadovoljna zbog toga što godinama plaćamo školstvo, a dobijemo neki loš kvalitet. Morate prvo dovesti znanje, tehnologiju, produktivnost da bi došli do većih plata. Znači, privreda Republike Srpske mora se restrukturisati. Jedan od osnovnih problema prilikom zapošljavanja je što poslodavci traže pored znanja i iskustvo. Zbog toga će škole biti dužne da obezbijede praktičnu nastavu prema standardima resornog ministarstva. Ali smo još nešto uradili, to je novim zakonom propisano, čas praktične nastave traje 60 minuta. Na taj način omogućavamo da učenik koji radi u preduzeću ima dovoljno vremena, 6 sati će provoditi na radnom mjestu. Mijenjanjem nastavnog plana i programa, uvođenjem i poboljšanjem praktične nastave stvaraće se kvalitetniji obrazovni kadar. Kada završe srednju školu, biti u mogućnosti da lakše dođu do posla iz jednostavnog razloga što će moći da obavljaju posao bolje.
Potrebe društva u posljednjih 20 godina nisu bile ujednačene s onim za što su se obrazovali kadrovi. Ministar rada to navodi i dodaje da treba školovati zanimanja koja su potrebna realnom sektoru. Primjer za to su deficitarna zanimanja, na primjer obućara, čije radne snage nedostaje, dok se na birou i dalje nalaze profili raznih zanimanja, zbog čega su neophodne reforme, navode u ministarstvu. Zašto bi Slovenija tu, koja u okruženju, bila u toj situaciji da daje dva puta veća primanja nego Republika Srpska, kad su resursi naši i slovenački otprilike isti, dakle moramo se mi mijenjati u samoj našoj svijesti i u procesima koji dovode do oblikovanja i stvaranja kadrova koji mogu da uz prirodni resurs dovedu do održivog i bolje održivog standarda. Oko 10.000 đaka osnovaca završava školu i resorni ministar ih je pozvao da u nastavku školovanja prate potrebe tržišta rada i da biraju one studijske programe po čijem završetku će brzo naći posao, ali i dati doprinos razvoju društva. Dodjelom nagrada sinoć je završena jedna od najprestižnijih filmskih smotri u svijetu, 71. Kanski festival. Zlatnom palmom za ostvarenje Kradljivci nagrađen je japanski reditelj Hirokazu Koreeda, a Grand Prix pripao je također odlično ocjenjenom filmu Spike Lee-a Black Klansman. Pobjednički film japanskog reditelja Hirokazu Koreede priča je o ocu i sinu pljačkašima prodavnica, koji pod okrilje uzimaju djevojčicu sa ulice. Kradljivci su bili jedan od najbolje ocjenjenih filmova u krugovima kanskih kritičara. A sada samo želim da radost zbog ove zlatne palme podijelim sa kompletnom mojom ekipom i mojim glumcima. Nagrada Grand Prix za priču Black Klansman o problemu rasizma zapravo je triumfalni povratak Spike Lee-a u takmičarski program festivala poslije 27 godina pauze. Nadam se da će ovaj film zaista globalno utjecati na naše promišljanje svijeta i da ćemo se vratiti istini, dobroti i ljubavi, a ne mržnji. Žiri kojim je predsjedavala australijska glumica Kate Blanchett za najboljeg reditelja u crno-bijeloj ljubavnoj sagi Hladni rat proglasio je Poljaka Pavela Pavlikovskog, dok najuspješniju žensku i mušku ulogu potpisuju Kazahstanka Samal Esljamova i Italijan Marcello Fonte. Dodjeljena je i specijalna zlatna palma doajenu svjetske kinematografije Jean-Luc Godardu za ostvarenje Slikovnica. U dnevniku toliko. Lemana Rašić večeras u sportskom bloku. Hvala na pažnji i doviđenje.